Javna ustanova Kulturni centar Vlastimir Pavlović Sarajevac iz Velikog Gradišta ove godine proslavila je jubilej 2 decenije postojanja rada i predstavlja okosnicu razvoja kulture negojući tako amatersko stvaralaštvo. Ova kulturna ustanova okuplja veliki broj zaljubljenika i poštovalaca lepe misli, pisane reči i umetničko-scenskog prikaza. U ovoj godini koja je na izmaku, Kulturni centar realizovao je sve planirane aktivnosti, pa je opština Veliko Gradište jedna od vodećih u Braničevskom okrugu po kulturnim dešavanjima i manifestacijama. Započeli smo ovu godinu kao i svaku tradicionalnim novogodišnjim koncertom koji se svake godine održava 13. januara u oči Srpske nove godine. Posle toga sledi koncert povodom 8. marta Damama na dar. U martu, aprilu takmičenje recitatora je smotra pozorišta, dečeg pozorišta. I nešto što je najznačajnije za našu aktivnost jeste Carevčevi dan. Manifestacija na koju je Kulturni centar posebno ponosan jeste festival violine Carevčevi dani, koji ove godine obeležio 25 godina ili četvrt veka postojanja. Ove godine, u godini jubileja, kada se slavi 20 godina od osnivanja Kulturnog centra i 25 godina od osnivanja Carevčevih dana, imali smo jedan veliki zadatak da taj festival ove godine bude malo drugačiji. Uvedeno i letnja akademija za pevače, znači u Kostolcu se održava letnja akademija gde se vežbaju violinisti, a ove godine smo uveli i tu masterklasu za pevače koje je vodila naša proslavljena umetnica Ana Bekuta. Takmičarskog dela za violiniste nije bilo, bio je samo revijalni nastup, baš iz razloga što je to jubilarni festival. Jedna novina je bila prikazivanje predstave Žanka u izvođenju pozorišta Madlenijanum iz Beograda i klasično koncert u crkvi. Posle toga, što se programa tiče, imali smo pozorišni festival Štap i kanap u septembru, koji je ove godine imao svoj mali jubilej, 5. put je održan, gde je na repertuaru bila u revijalnom delu isto predstava o Žanki i Carevcu, izvođenu Plamena kulture iz Požarevca. Šta je ove godine još bilo novo za našu ustanovu? To je učešće u emisiji Šarenica, i to 2 puta. Učestvovali smo u aprilu na našem sokaku, na Happy televiziji, gde je predstavljena naša ustanova, znači rad ustanove i naš ansambl narodnih igara i pesama. Svim građanima, našim vernim gledaocima, našim saradnicima, našem osnivaču i svim ljudima koji nas slušaju i koji nas prate, želim veliki uspeh i mnogo zdravlja i sreće u narednoj godini i da sarađujemo, da se vidimo. U okviru ove kulturne ustanove aktivno radi ansambl narodnih igara i pesama Vlastimir Pavlović Carevac i amatersko pozorište Žanka Stok. Na članove ansambla, njihov rad, zalaganje i kreativnost, centar je izuzetno ponosan. Da su među najboljim u Srbiji dokazuju brojne nagrade iz zemlje i inostranstva. Kulturni centar sarađuje i sa drugim ustanovama kulture u opštini, pružajući logistiku u realizaciji programa i aktivnosti. Rad ustanove zasniva se na bazi reciprociteta razmjeni programa sa drugim ustanovama kulture. Na sceni Kulturnog centra izvedene su brojne pozorišne i muzičke predstave istaknutih srpskih i inostranih umetnika. Ova gradištanska ustanova kulture ponosni je i nosilac opštinske nagrade.